Gradonačelnik Čačka Milun Todorović danas je sa saradnicima posjetio mesnu zajednicu Ljubić u kojoj su završene rekonstrukcije tri saobraćajnice. Ulice 222 Radiše Zatežića kao i kraka ulice Radovana Bogetića. Ulica 222 nalazi se u blizini osnovne škole Tanas Korajić i urađena je kompletna rekonstrukcija u dužini od 600 metara sa trotoarima sa obe strane i atmosferskom kanalizacijom, a sve rekonstruisane saobraćajnice široke su 3 metra. U ulici 222 nalaze se 53 domaćinstva, odnosno oko 200 stanovnika. Čekali smo dugo godina, otprilike od 2000. godine smo non stop pritiskali i pokušavali na sve moguće načine i evo došli smo do realizacije. Mislim da je suvišna svaka priča da se dela vide, zahvalnost dugujemo gradu. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović istakao je da je prioritet lokalne samouprave da svim stanovnicima Čačka omogući pristojne uslove za život. Zaista na doma grada, evo koliko već jedna gospođa tu reče 28 godina, koliko živi u ovom delu grada Čačka, da je gazila blato. Zaista učinili smo sve, naravno zahvaljujući i vladi Republike Srbije, preko javnog preduzeća Putevi Srbije ovde investirano 12 miliona dinara. Zaista veoma sam srećan i zadovoljan kada vidim nasmejana lica ovih ljudi koji su dugo, dugo čekali, a evo konačno i dočekali da imaju potpun komfor za življenje u gradu Čačku. Kako meštani ističu, tokom protekle dve godine asfaltirano je dosta ulica u mesnoj zajednici Ljubić. Iako je rekonstrukcija ove tri saobraćajnice veoma značajna, navode da je potrebno završiti rekonstrukciju drugog dela ulice 1300 Kaplara, kao i urediti nekoliko njih u Matejinim livadama i Ljubić polju, a veruju da će lokalna samouprava i to realizovati. U Ljubić polju također postoje i neki drugi problemi vezani za kanalizaciju, za kanale koji se dole nalaze, tako da uz pomoć lokalne samouprave koja je stvarno mnogo uložila truda i novca i da nam pomogne ovdje da rešimo naše probleme, nadamo se da će se ova ulaganja u našu mesnu zajednicu nastaviti istim tempom. Rekonstrukcija sve tri saobraćajnice koštala je 24 miliona dinara, od čega su 23 dobijena od Republike preko preduzeća Putevi Srbije, a milion dinara je uložio grad Čačak.